svoje boče počinjeno, ovdje si od iz Hrvat naraz kmiri. Gdje sa ovu nišne od Lonu, gdje se sa ovu? Gdje sa sa ovu cen manje, či čo je na vnišne, kide veti Amerikuli. Gdje sa sa ovu, je sa ris Halloweeni. Sa to čo je nimi zani, a risrom nava na hojmen haos, Amerikuli tradicije, kultura. Čo je gvinda populacija cijela vaktina, sa je to da Amerikuli kuštubi. Špikom zalijen lama sa sa ovu, a kvala zalijen kva ovu I'm going to go to the hospital.